Javno komunalno preduzeće za grejanje i održavanje zgrada Čačak raspisalo je tender za izbor privatnog partnera za rekonstrukciju sistema daljinskog grejanja za proizvodnju toplotne energije iz drvne biomase. Za snabdevanje toplotnom energijom potrošača planira se izgradnja nove kotlarnice na biomasu, odnosno drvnu sečku u okviru postojećeg kompleksa gradske toplane i rekonstrukcija objekta kotlarnice Ljubić-Kej u Čačku. Proširenje kapaciteta se sastoji u povećanju kotlarnice na sečku, na drvenu sečku u vrednosti od 7 MW na gradskoj toplani i blizu 1 MW 990 kW na Ljubić-Keju. Taj deo nije takozvano samo proširenje. Mi nećemo povećavati takozvanu angažovanu snagu tog postrojenja, jer nemamo mogućnosti da sa postojećim toplotnim pumpama šaljemo toliku količinu energije, na primjer. Mi sad imamo instalisane snage u gradskoj toplani. 35 plus 10, to je 45. Kad bi bilo 7, to bi bilo 52. Mi u sistem grada možemo da plasiramo u vrh glave do 40 MW instalisane snage. Na ovaj način bi se deo potrebnog baznog konzuma gradske toplane obezbedio preko kotlarnice na biomasu, čime bi se značajno smanjilo učešće fosilnog goriva u proizvodnji toplotne energije na ovoj lokaciji. Na parceli se nalaze i dva skladišta za mazut, od kojih će jedno biti zadržano. Nama je cena gasa svaki mjesec se povećava. Mi smo stigli otprilike sa cenom gasa na... Sad sa povećanjem toplotne moći uvećanom, koju predstavljaju da je kubik nama blizu 50 dinara kubik gasa. Faktički na taj osnov, ako je kubik gasa već 50 dinara, znači mi smo već stigli do cene da je 1000 kubika gasa već oko 500 dolara. Kako objašnjava Štrbac, kako raste cena gasa, tako raste i cena mazuta. Stoga su u javno-komunalnom preduzeću za grejanje bili prinuđeni da traže alternativne izvore energije. Po našoj trenutnoj ceni gasa, 6,19-6,2 kWh, mi za 30 godina ćemo po ovim uslovima gasa potrošiti po ovoj ceni 42 miliona eura, a sa uvećanjem sa 6,9-11% mi bi za 30 godina potrošili 50 miliona i 400 hiljada eura. I ispada u ovom trenutku, ako je istinina da je cena gasa blizu 50 dinara, što znamo, ali samo pretpostavka cena sečke da je 100 evra, da je već u ovom trenutku sečka dosta jeftinija. Rekonstrukcija kotlarnice Ljubić-Kej predviđa povećanje toplotnog kapaciteta kotlarnice dodavanjem kotla na sečku od 0,9 MW u samom prostoru već postojeće kotlarnice. U Ljubiću je predviđena rekonstrukcija, mi već imamo postojeće postelje za treći kotao i samo je potrebno da se uradi pregradni zid između dva kotla na gas i tog trećeg kotla. Uradi se, to je jedan rigips, protipožarni zid, tanak zid, protipožarni zid koji se uradi, znači postavi se postrojenje na sečku i iza postrojenja na sečku ide poseban dimnjak, a pre dimnjaka ide takozvani cikloni, multicikloni za sprečavanje prašine, letećeg pepela i prašine i plus vrećasti filteri. Tender za izbor privatnog partnera za rekonstrukciju sistema daljinskog grejanja za proizvodnju toplotne energije iz drvne biomase je otvoren do 3. marta. U tenderu će biti dati podaci. Ponuđena fiksni deo, takozvani fiksni deo cene kilovat časa na sečku, pa plus ponuđeni varijabilni deo cene energije na sečku kilovat časovima i takozvani zbir. Šta je osnovni element koji smo mi dali u ovim uslovima? Da zbir, ova trenutna naša cena na grejanje 6,2 dinara po kilovat času. Da u ovom trenutku se otvara tender koji će trajati 2 mjeseca. Mi bi trebali da prihvatimo sečku ako su uslovi varijabilni deo sečke i fiksni deo sečke ako je manje od 6,2 dinara. Čitav sistem daljinskog grejanja u Čačku prebačen je na gas, dok bi se kao alternativa eventualno koristio mazut. Izgradnjom kotlarnice na drvnu sečku dobija se čistija alternativa, a i snabdevanje energentom je znatno olakšano, što je, kako je naveo Štrbac, značajno imajući u vidu energetsku situaciju na globalnom nivou.